Radili smo zakonito, blagovremeno i efikasno. Racionalno odlučivali o svim predlozima iz našeg delokruga koji su na inicijativu ovlaštenih predlagača bili pred nama. Trudili smo se i uspeli u tome da ne stvaramo prevelike i nerazumne troškove. Zahvaljujem se za celogodišnji trud i rad svim odbornicima, predsednicima odborničkih grupa i svim stručnim službama gradske uprave. Uveli smo elektronski sistem dostavljanja skupštinskog materijala odbornicima koji smo uštedili mnogo novčanih sredstava našoj zajednici. Osim stvaranja normativnih uslova za funkcionisanje svih službi, institucija i javnih preduzeća, aktivnosti smo usmerili na stvaranje platforme za budućnost grada, donošenjem urbanističkih planova, kao i planova detaljne regulacije kojim smo između ostalog stvorili osnov za dalji razvoj industrijske zone u Malom Bajnu. Dovršili smo projekte na školama i sportskim objektima, nastavili radove na Ipsilon kraku, stvorili uslove za formiranje zaštitnog pojasa oko jezera Palić i Ludaš, a poneke zgrade u mesnim zajednicama smo u potpunosti obnovili. Nastavila se rekonstrukcija izgradnja Narodnog pozorišta u potpunosti ostvarujući šestu fazu izgradnje. Još par dana i Subotička sinagoga će poprimiti stari sjaj na ponos svih građana Subotice, zahvaljujući vladi Mađarske, Mađarskom nacionalnom veću i gradu Subotica. Iz svega proizilazi da je godina koja polako ostaje za nas bila kao i sve druge teška i zahtjevna, ali smo zato uz trud i rad svih nas uspeli da ostvarimo zajedničke ciljeve i doprinesemo dobrobiti našeg grada. Upravo se iz navedenih činjenica vidi koliko je važna saradnja, međusobno razumevanje, pozitivna komunikacija između koalicionih partnera, kao i dobra komunikacija sa pokrajinom i republikom. Dozvolite mi da napomenem da je Savez vojvođanskih Mađara i njegov predsednik dao svoj veliki doprinos uspostavljanju prisnih političkih odnosa Srbije i Mađarske, koji od prvih krunisanih glava nikada nisu bili na ovako visokom nivou. Ovaj pozitivan odnos između dve države direktno ima uticaj na dobrobit svih građana Subotice na kulturnom i ekonomskom planu. Za razliku od prošle godine koja je sa sobom nosila izbore i željene ciljeve, 2017. je bila uspješna kako u pogledu projektovanih i ostvarenih ciljeva, tako i u pogledu planova za 2018. godinu. Zahvalio bih se svima vama koji ste dali svoj maksimum, savjesno radeći svoj posao. Veliko hvala svim organima pokrajine i republike na pomoći u ostvarenju naših planova i težnji. Hvala zaposlenima u gradskoj upravi, zaposlenima u državnim organima, javnim preduzećima, javnim ustanovama, predstavnicima škola, verskih zajednica, socijalnih ustanova, kao i predstavnicima grada. Pošto postupamo i vodimo Skupštinu grada po poslovniku Skupštine grada, danas na ovom okupljanju važi poslovnik dobre volje, kada se sve replike svode na čestitke i lepe praznične želje. U duhu istoga želim svima da poželim lepe novogodišnje i božićne praznike i da vas pozovem na ovakvu uspešnu zajedničku saradnju kao što je bila u ovoj godini. I da naredne godine doprinesemo da grad bude još uspešniji, a naši građani zadovoljni. U junu 2016. godine obećali smo da ćemo završiti svojevremeno započete, a ne završite kapitalne investicije, po kojima je, nažalost, Subotica bila prepoznata. Prvi konkretni rezultati bili su vidljivi već u martu ove godine. Tada je za saobraćaj otvorena prva deonica Ipsilon kraka od petlje Subotica jug do kružne raskrsnice sa Bikovačkim putem. Investicija obuhvatala rekonstrukciju petlje Subotica jug, završetak saobraćajnice u dužini od oko 1 km, i samu Bikovačku raskrsnicu, to je kružni tok, čija je vrednost oko 124 miliona dinara. Izgradnja dela deonice Ipsilon kraka koridora 10 od raskrsnice sa Soborskim putem do Bačkotopolske raskrsnice počela je 5. maja i završena 31. jula, dva meseca pre ugovorenog roka. Izgrađeno je oko 5 km. To su prvi funkcionalni kilometri na toj deonici.
Vrednost investicije je negde oko 225 miliona dinara. Radovi na izgradnji Y kraka izvedeni su zahvaljujući podršci i rešenosti Vlade Republike Srbije i predsednika Aleksandra Vučića da podrži sve ove projekte i da Subotica krene jednim investicionim putem. Kada je reč o adaptaciji, rekonstrukciji i dogradnji zgrade Narodnog pozorišta, pokrajinska vlada je zadužila upravo za kapitalno ulaganje AP Vojvodina da koordinira aktivnosti i obavlja stručne poslove radi finansiranja sedme faze ovoga projekta. Šesta faza je završena, ulazimo u sedmu fazu, vrednost sedme faze oko 250 miliona dinara. Intenzivno smo radili i na privlačenju investicija i širenju industrijske zone. Početkom marta u privrednoj zoni Mali Bajmak otvoren je novi pogon kompanija za proizvodnju delova za autoindustriju Continental. Povećanje proizvodnog i magacinskog prostora i prateće infrastrukture sa dodatnih 12.000 kvadratnih metara i otvaranje 500 novih radnih mesta u naredne godine potvrda je da Continental kao velika kompanija je zadovoljan sa privrednim ambijentom kako u Subotici, tako i u Srbiji. Kao i podršku Vlade Republike Srbije i lokalne samouprave. Početkom juna u privrednoj zoni Mali Bajmak otvoren je Ametek Business Campus, a polovinom godine italijanska kompanija Ondaplast kupila je bivši objekat Metro Cash & Carry. Ova kompanija se od avgusta 2017. godine nalazi u okviru područja slobodne zone Subotice. U početnim fazama proizvodnje ovaj investitor planira da uposli oko 100 radnika. Početkom septembra u privrednoj zoni položen je kamen temeljac za izgradnju fabrike Kaminarda, italijanska kompanija koja je svoju prvu inostranu investiciju upravo realizovala u Srbiji, odnosno u Subotici. U prvoj fazi izgradnje fabrike za termoplastičnu izgradu kalupa bit će podignut pogon od 3000 kvadratnih metara. Investicija bi u narednih 5 godina trebala da dostigne vrednost od 5 miliona evra, a planirano je zapošljavanje oko 120 ljudi. Okončani su i radovi na izgradnji carinskog terminala započeti 15. augusta ove godine. Za projektovanje i izgradnju carinskog terminala u okviru privredne zone Mali Bajmak u Subotici, po sistemu ključ u ruke opredeljena je oko 50 miliona dinara. Sredstva su obezbeđena od strane Vlade Republike Srbije. Posebno mesto u programu koji sprovodimo zauzima Palić kao naša turistička destinacija, jedan biser na koji moramo da obratimo pažnju u nastupajućem vremenu. Proces revitalizacije Palića znači praktično njegovo oživljavanje. Pa su radovi bili fokusirani prvo na rekonstrukciju vodovodnih, kanalizacionih i električnih mreža, sanaciju i adaptaciju trotoara i izgradnju pešačkih staza. Intenzivno se radilo i na uređenju dečijih igrališta, rekonstrukciju termalnog bazena, urbanom uređenju velikog parka u zoni zaštićenosti, kao i sanaciju velike terase i letnje pozornice za potrebe kongresnog turizma i manifestacija. U periodu od decembra 2016. do decembra 2017. godine u infrastrukturno opremanje Palića i objekte uloženo je oko 130 miliona dinara. Kada govorimo o Paliću, važno je naglasiti da je počela realizacija projekta zaštite biodiverziteta jezera Palić i Lugaš. Za nešto više od godinu dana, grad Subotica je ispunio sve preduslove koji su bili neophodni za početak implementacije ovog projekta i 17. novembra 2017. godine potpisan je ugovor o finansiranju između Nemačke KfW banke, Ministarstva građevinarstva, grada Subotice, javnog preduzeća Palić Lugaš i IKP vodovodne kanalizacije. Ugovor o finansiranju potpisan je na iznos donacije od 6,5 miliona evra. U momentu kada smo preuzimali projekat, eksproprijacija zemljišta koje čini zaštitni pojas jezera nije bila ni započeta. Dakle, nijedan predmet nije bio rešen. Prioritet u našem radu bila je adaptacija i rekonstrukcija školskih objekata. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije obezbedila je sredstva za finansiranje rekonstrukcije osnovne škole Sonja Marinković u iznosu od 48 miliona dinara,
kao i kompletnu adaptaciju zgrade Hemijsko-tehnološke škole u vrednosti od oko 157 miliona dinara. Radovi u školi Sonja Marinković su praktično završeni, a Hemijsko-tehnološka škola, koju direktor će mi potvrditi, će biti gotova u aprilu, maju mjesecu. Radilo se i na izgradnji putne infrastrukture. Ono što je najznačajnije, što bih istakao ovog momenta, to je Tolminska ulica, koja nam je bila izuzetno bitna i gde je grad hitnom intervencijom izbedio 33 miliona dinara da bi povezali praktično južni deo Subotice velikih privrednih subjekata sa petljom Subotica jug. Posebnu pažnju takođe posvetili smo i sportu i izgradnji sportske infrastrukture. Našim sportskim klubovima nastojimo da omogućimo nesmetan rad. U toku je klimatizacije ali sportske. Zahvaljujući Vlade Republike Srbije koja je odvojila 20 miliona dinara i gradu koji je odvojio 4 miliona, za mjesec do dva imat ćemo napokon i klimatizovanu halu sportova, gde ćemo moći da odgovorimo na sve izazove, odnosno da budemo domaćini velikih i evropskih i svjetskih šampionata. To do sada nije bilo mogućnosti jer su bile velike temperature, znate sami kad imamo sajam koji u nekom letnjem periodu da je ne izdržio. Na gradskom stadionu su krajem marta konačno zasvetili i reflektori. Realizacija ove investicije omogućila je subotičkom superligašu da utakmice igra pred svojom publikom. Vrednost investicije je oko 50 miliona dinara. Kao što vidite, sami ta investicija nije bačena jer smo treći na tabeli. Mislim da je to za ponos. Nadam se da će kako i futboleri, tako i košarkaši koji su takođe treći nastaviti ovim putem. I svi ostali klubovi, naglasio bi takođe i Hrvački klub i naša šampiona Davora Štefanika, koji je postao i predsednik Sportskog saveza Srbije. Izvesno je da nas i u 2018. godini očekuju nova iskušenja na koja bi trebali odgovoriti intenzivnim i adekvatnom radom i saradnjom između lokalne samouprave i državnih organa. Na nama je da i u narednoj godini trudimo se da donosimo odluke koje su bitne za razvoj grada i za unapređenje života naših sugrađana. Takođe je bitno i naglasiti da se moramo osvrnuti na socijalne potrebe i da pokažemo brigu i društvenu odgovornost prema našim građanima. U uverenju da ćemo i u buduće dobro sarađivati i graditi partnerske odnose, vama i vašim porodicama želim svako dobro, zdravlje i puno sreće i uspeha u naredne 2018. godine.